koji su pozitivni efekti čokolade na zdravlje. Kada govorimo o uticajima čokolade na zdravlje, pre svega mislimo na crnu čokoladu. Crna čokolada je slatkiš koji sadrži dosta kakaoa, a on je izuzetno hranljiv. Naime, u njegovom sastavu nalazi se dosta vlakana i minerala kao što su gvožđe, bakar i mangan. To bi značilo da crna čokolada povoljno utiče na varenje i korisna je kao suplement kod osoba koje pate od anemije. A dobar je izvor i selena i cinka, pa je značajna u borbi protiv virusnih infekcija. Crna čokolada sadrži i antioksidanse, pa tako štiti naše ćelije od oštećenja. Putem supstanci koje se zovu flavonoidi, čokolada utiče na relaksaciju krvnih sudova i snižava krvni pritisak. To je jako važno za osobe koje pate od hipertenzije. A za one koji imaju visoke masnoće u krvi, dobra vest je da čokolada smanjuje nivo lošeg holesterola, LDL-a, a povećava nivo dobrog, odnosno HDL-a. Studije su pokazale da smanjuje rizik od srčanih oboljenja, kao i smrti izazvane istim. A utvrđeno je i da je dobra za zaštitu kože od sunca. Na kraju, i ne manje važno, crna čokolada je odlična za očuvanje zdravlja mozga. Kod starijih i dementnih osoba poboljšava mentalnu sposobnost, razumevanje i govor. Prijatno!